Stručni žiri koji je razmatrao i pregledao pristigle radove ovogodišnjeg konkursa činila su Biljana Paunović i Darija Kočović, profesori srpskog jezika i književnosti, i Dragana Perišić, diplomirani filolog opšte književnosti, teorije književnosti. Nakon opsežnog razmatranja i pregledanih radova, žiri je nagradio sledeće učesnike. U oblasti poezije prvu nagradu dobio je Ivan Petrović iz Divote kod Valjeva za 7 lirskih krugova. Drugu nagradu dobio je Mile Poledice iz Beograda sa pesmom 4, a treću nagradu Pozlaćena ruža Tijane Grbović je dobila treću nagradu u oblasti poezije. Za prozu prvo nagradu dobio je Marko Rakićević iz Prislonice kod Čačka za priču Orahovanje. Drugu nagradu Boško Lomović iz Gornjeg Milanovca za priču U sitne sate, a treću nagradu Nikola Popović iz Kragujevca za priču Soko Muhamed Ali. Treća oblast u kojoj smo mi nagrađivali prispele radove jeste esej. Bilo ih je ove godine manje, kao i svake godine, to je malo zahtevnije, da kažemo, grupa radova, ali je bilo također dobrih, pa smo ovako glasali. Prvu nagradu dobila je Jelena Nedeljković iz Kladova za esej o gresima, anđelima, ženama, vukovima i senkama u romanima Branislava Jankovića. Drugu nagradu dobio je Borislav Batin iz Novog Beograda za esej Snesnovidost, a treću nagradu Ljiljana Terentić iz Smedereva za esej Soare kod Nastasijevića. Kao i prethodnih godina, biblioteka novčano nagrađuje samo dobitnike prve nagrade iz oblasti poezije, proze i eseja, koji je nešto teža forma za pisanje, a prema rečima bibliotekarke Perišić, samo priznanje mnogim učesnicima znači da nastave da se bave pisanjem i da učestvuju u nagradnom konkursu i sledeće godine. Za mnoge nagrađene, kada im obavestimo, nije bitan taj novčani deo. Naravno da je značajan, ali je bitno da oni učestvuju i da se njihova imena pojavljuju u našem zborniku i da su njihovi radovi primećeni. Eto, to je ono što njih raduje. Od prispelih radova žiri je također dodelio i 3 pohvale iz oblasti književnosti, pesme, proznog dela i eseja. Radovi i imena pohvaljenih autora bit će objavljeni u Slovu Ćirilovu broj 17, koji uskoro izlazi iz štampe, a u biblioteci braća Nastasijević se zahvaljuju svim učesnicima konkursa i pozivaju ih da i sledeće godine učestvuju u nadi da će se naredna manifestacija Dani Nastasijevića održati pod srećnijim i zdravijim okolnostima.